Mada fudbal po popularnosti i dalje ne može da se meri sa drugim vodećim sportovima u Sjedinjenim državama, američkim fudbalom, bejsbolom ili košarkom, mnogi Amerikanci će pratiti predstojeći mondijal, a neki i na licu mesta u Južnoafričkoj republici. Fudbalska groznica je uveliko u toku. Američka reprezentacija je spremna, kao i navijači. Amerikanci su kupili više karata za ovaj mondijal nego navijači iz bilo koje druge zemlje. Manje od 20 godina nakon ukidanja apartheida, Južnoafrička republika će biti u žiži interesovanja cijelog svijeta. Ono što mondijal čini jedinstvenim je da je to najveći sportski događaj u svetu. Energija i entuzijazam koji su tu prisutni ne mogu se videti nigde drugde. Nacionalni timovi iz cijelog svijeta takmičit će se na jednomjesečnom turniru na kojem će biti krunisan novi šampion. Sadašnji šampioni, Italijani, morat će da nadmaše ambiciozne Špance, sjajne Brazilce i mnoge druge nacije koje žele da se domognu titule. Mediji su puni priča o fudbalskim zvijezdama. Pogledajte samo ovo izdanje Vanity Faira. Spremnost da se zađevice ostave po strani veća je u fudbalu nego u bilo kom drugom sportu. To je ono što čini svetski šampionat tako jedinstvenim. Ono zbog čega svi prate ovaj sport sa tolikom strašću. 1994. mondijal je održan u Americi i oborio je sve rekorde u pogledu posjećenosti. Uprkos tom ogromnom uspjehu, fudbal je i dalje u Americi uglavnom sport mladih. Ali kada američka djeca maštaju o slavnoj sportskoj karijeri, većina ipak misli na Lebrona, Kobija ili Peytona, ne na ove momke. Slavni fudbaleri su i ranije pokušavali da privuku pažnju Amerikanaca, poput Pelea 1970-ih. Nedavno čak ni fama Davida Beckhama nije uspjela da da veći poticaj fudbalu u Americi. Pa ipak popularnost fudbala u Americi stalno raste. Gotovo 17 miliona Amerikanaca gledalo je finale Mondijala 2006. Sjećate se onog zloglasnog udarca glavom. A Sjedinjene Države bi također željele da ponovo budu domaći Mondijala 2018. ili 2022. godine. Popularna glumica Sandra Bullock sinoć imala prvi javni nastup nakon što se razišla sa suprugom Jessijem Jamesom i to na dodeli MTV filmskih nagrada. Sandra Bullock je, pošto je primila priznanje Generation Award, iskoristila svoj govor kako bi demantovala glasine iz tabloida. Broj 1, nisam mrtva, rekla je 45-godišnja glumica. Najveće MTV priznanje uručili su joj glumci Bradley Cooper, Betty White i Scarlett Johansson. U Meksiku 12-godišnji Meksikanac francuskog porekla postao je najmlađi borac s bikovima koji je nastupio u Plaza Meksiko, glavnoj areni u Meksiko Cityju. Michel Michelito Lagrave uspešno je ubio svog prvog bika teškog više od 400 kg. Ipak, Novillero, odnosno Novailija, izgubio je ravnotežu prilikom suočavanja sa drugim bikom, životinjom teškom 385 kg, koje ga je odbacilo u pesak. Michelito je odveden na rentgensko snimanje, njegov otac je izjavio da mu je sin zadobio samo nekoliko modrica. Bio sam uplašen jer sam i ja borac s bikovima i znam kako je to, rekao je otac malog toreadora, ali sam ponosan na sina koji je srećan bez obzira na povredu. Michelito tvrdi da je počeo da se bori s bikovima kada je imao 4 godine i da voli taj sport zato što je od rođenja bio okružen toreadorima. Michelito nastupa najviše u Peru i Meksiku s obzirom da ga starosne ograničenja onemogućavaju da nastupa u Španiji.